Rusija mora učiniti sve da spreči prekrajanje istorije o Velikom otadžbinskom ratu, izjavio je zamenik ministra odbrane Andrej Kartapolov. Tokom ceremonijalnog polaganja cveća na spomenike u Kremlju uoči sutrašnje godišnjice početka rata. Ovo je veoma važan dan kada mnogi na predlog naših stranih partnera pokušavaju da revidiraju istoriju, da omalovaže ulogu SSR-a i Crvene armije u tom ratu, da ga oklevetaju. Ne možemo dozvoliti da do toga dođe, naglasio je Kartapolov. Rat je počeo 22. juna 1941. i trajao je 1418 dana i noći. Sovjetski savez je preživeo najteža iskušenja. Srbija je teško stradala od nacista i sada se, baš kao i Rusija, suočava sa revizijom istorije u kojoj se veličaju ubice, ustaše, saradnici fašista. Beograd je po tom pitanju jasan, Wehrmacht i Crvena armija nisu isto. Neki narodi možda osjećaju gorčinu što njihovi preci nisu bili na pravoj strani tokom rata, ali to je njihov problem. Srbi su ponosan narod i ako nekima smeta to što nismo svi u jednakoj poziciji, je nešto sa čim se ti narodi moraju suočiti. Dobro je poznato ko je bio agresor u Drugom svjetskom ratu, a ko je bio žrtva. Pokušaj da se promeni ishod rata neće doneti ništa dobro. Crvena armija ušla je u Jugoslaviju 1944. a partizani i druge brojne gerilske grupe koje su se borile protiv nacista stale su rame uz rame sa sovjetskom vojskom. To objašnjava zbog čega Rusi i Srbi slave Dan pobede zajedno. U stvarnosti, Srbi i Rusi su pobednici. Oni koji slave Dan Evrope, u stvari slave predaju jer su izgubili.